Bošnjačko nacionalno vijeće je obeležavanje 20. novembra dana Sandžaka počelo sandžačkim književnim susretima. Ovo je 13. okupljanje književnika. Ove godine predstavilo se 15 pisaca iz Sandžaka, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Kosova i Albanije, kao i predstavnici nacionalnih manjina koji žive u Srbiji. Ovogodišnje književne susrete u Bošnjačkom nacionalnom vijeću otvorio je potpredsjednik vijeća Fuad Bačićanin. On je tom prilikom rekao da su književni susreti idealna prilika da se oživi ideja povezivanja ljudskih sličnosti i upoznavanja različitosti kroz pisanu reč. Ova lijepa pisana riječ je najbolji trag vremena u kojem jedna generacija živi i odrasta. Vjerujem da će i ovogodišnji književni susreti nastaviti, kao i dosadašnji, da izgrađuju neraskidive veze između učesnika. Vas, književnika koji ćete kazivati lijepe stihove, lijepe pisane riječi i nas koji ćemo vas večeras slušati, te da ćemo svi nakon ovog blagdana, nakon ovih književnih susreta, postati bogatiji. Poštovani građani, poštovane građanke Sandžaka, 20. novembar je, kao što ste i čuli, Međunarodni dan prava djeteta. Pa koristim priliku da svoj djeci poželim sretan dan i uspjeh u ostvarivanju svih svojih dječjih prava. A svim građanima Sandžaka želim sretan 20. novembar, dan Sandžaka. Sandžački književni susreti su nacionalna kulturna manifestacija sandžačkih Bošnjaka koja se tradicionalno organizuje u okviru obeležavanja 20. novembra dana Sandžaka. Namera Bošnjačkog nacionalnog vijeća je da ovim susretima doprinese afirmaciji i popularizaciji sveukupnog književnog stvaralaštva Bošnjaka i bosanskog jezika kao maternjeg jezika sandžačkih Bošnjaka.